بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nastavljamo sa temom koju smo danas započeli, a koja je glavna tema ovog našeg familijarnog druženja, a to je bratstvo u islamu. Ovo drugo predavanje posvetit ćemo malo više šartovima, odnosno uslovima islamskog bratstva. Vi znate, braćo moja, da je šart za neko djelo nešto što se mora ispuniti prije toga djela, prije nastupa i početka samog tog djela, da bi to djelo bilo ispravno. Ako šart tog djela ne bude ispunjen, to djelo nije ispravno. To djelo kasnije može biti ispravno samo po sebi, upotpunjeno samo po sebi, ali ako šart, dakle ono što dolazi prije toga djela, nije ispunjeno, to djelo će biti pokvareno. Dakle, ne može biti primljeno takvo djelo. Kao što je šart za namaz abdest. Čovjek može klanjati namaz ispravno. Otklanja podne sa sunetima, pa onda sa 4 farza, pa onda nakon toga klanja još 2 sunneta i onda se sjeti da nije imao abdest. Nije ispunio šart tog namaza i taj namaz mu neće biti primljen, nego će morati ponovo da ode da uzme abdest i da klanja taj namaz. Dakle, šart od nekog dijela jeste nešto što se mora ispuniti prije samog nastupa toga dijela. Dakle, kada govorimo o šartovima islamskog bratstva, govorimo o stvarima koje se moraju biti, koje moraju biti ostvarene, ispunjene prije samog dijela. Dakle, ne može biti islamsko bratstvo uspostavljeno i to ne može biti islamsko bratstvo bez ovih šartova. A šartovi islamskog bratstva su sljedeći. Ima ih 3. Prvi šart, prvi uslov bratstva u islamu jeste, kao što pretpostavljate, da to bude u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato imamo puno dokaza i u Kur'anu i u hadisu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Neke od tih dokaza navešćemo ovdje, kao što je hadis kojeg bilježe i Buhari i Muslim: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-imani. 3 stvari kod koga se nađu, naći će u njima slast imana. Dakle, osjetit će slast imana. An yakuna Allaha wa rasulahu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Da Allah i njegov poslanik budu u tome čovjeku draži i preči od svega ostalog. Dakle, i od djeteta, i od roditelja, i od prijatelja, i od samog sebe. Ako ti Allah i njegova vjera, i poslanik i njegova praksa nisu preči od tebe samog, i od tvog djeteta, i od tvog roditelja, nećeš osjetiti slast imana. Druga stvar, an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da voli čovjeka, da voli insana, dakle ovdje spada i čovjek i žena, da ga ne voli osim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa an yakrahu an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqthifa fil nar. I da mrzi da se vrati u kufr, u džahilijet, nakon što ga je Allah spasio iz njega, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Dakle, nema toga insana, normalnog, zdravog razuma, koji neće mrziti kada bi neko rekao: hajde sad da te uhvatim i ubacim tamo u onu veliku peć koja se loži gdje se topi gvožđe. Jel' tako? E tako isto čovjek treba da mrzi da se vrati u kufr. Dakle, sve one stvari koje je činio ako je ikada bio kafir i nevjernik i griješnik, pa kada mu se sada te stvari spomenu, da to kod njega izaziva gađenje
i odvratnost istu onako kako bi izazvala odvratnost stvar da ga neko pozove da ga baci u vatru. Dakle, druga stvar navedena u ovom hadisu jeste da ne voli ljude osim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, svi ljudi oko njega sa kojima voli da se druži, sa kojima ima prisne veze i odnosne, da to bude samo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovo je najbolji pokazatelj imana. Najbolji pokazatelj čovjekovog imana jesu njegove veze i njegovi prijatelji. Dakle, sa kim voli najviše da provodi slobodno vrijeme? Sa kim najviše voli da se druži kada ima slobodnog vremena? Jer rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam Taberani, a šejh Abdul Qadir Arnauti, rahmetullahi alejhi, jedan od najvećih učenjaka Šama zajedno sa šejhom Albanijom, rahmetullahi alejhi, koji je također, kao i šejh Albani, porijeklom sa naših prostora, ocijenio je ovaj hadis ispravnim i on je bio veliki učenjak u hadisu kao i šejh Albani. Također ovaj hadis u sličnom rivajetu bilježi imam Ebi Davud. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: "Awthaqu aral imani al-mawalatu fillahi wal-ma'adatu fillahi wal-hubbu fillahi wal-bughdu fillahi." Kaže, najsigurniji pokazatelj imana kod jednog čovjeka jeste prijateljstvo u ime Allaha i neprijateljstvo u ime Allaha. I ljubav u ime Allaha i mržnja u ime Allaha. Dakle, najbolji pokazatelj tvoga imana jesu prijatelji oko tebe. Ljudi sa kojima najviše provodiš slobodnog vremena. Dakle, ovdje se ne misli na ljude sa kojima moraš da provodiš vrijeme ako radiš negdje u nekoj fabrici, ako radiš negdje u nekoj firmi, pa tu bude većina nevjernika. Ne. Nego se misli ovdje na ljude koje ti sam svojom voljom biraš. Imaš slobodnog vremena i ti umjesto da trčiš u džamiji i da tamo srećeš svoju braću muslimane i da se družiš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i da učiš Allahovu vjeru iz druženja sa tom braćom muslimanima, ti u slobodno vrijeme ideš tamo gdje znaš da će se gledati neka utakmica i da, gdje će biti piva na stolu. Dakle, svi prijatelji oko tebe sa kojima provodiš 90% slobodnog vremena, ono 10% provodiš svakako sa familijom, onaj kockar, onaj pijanac, onaj bludničar, onaj mušrik, i to je najbolji pokazatelj tvoga imana. Možeš se ti busati u prsa koliko hoćeš da si ti muvahid, da si ti iskreni i ispravni sljedbenik tevhida i da si ti iskreni obožavalac Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali ljudi oko tebe najbolje pokazuju tvoj iman i ljudi sa kojima imaš prisan odnos. A ako si svi drugi muslimani oko tebe, po znacima navoda, neprijatelji, onaj ti učinio ovo, onaj ti navodno učinio ovo, onaj ti rekao ovako, onaj ti rekao onako, niko od muslimana ne valja. Sa nikim nemaš prisne odnose. A na večere, kad imaš večere u kući praviš, zovneš tamo nekog Šveda, zovneš tamo nekog Srbina, zovneš tamo nekog Hrvata, e to je najbolji pokazatelj tvoga imana. I ne mora niko to da ti tebi pokazuje. Sam znaš spisak svojih prijatelja. Sjedni sa sobom, prati sam sebe mjesec dana. Napravi jedan kalendar i mjesec dana piši sa kime si tada provodio slobodno vrijeme. I nakon mjesec dana uzmi listu vjernika koje si zapisao u tih mjesec dana i listu griješnika i nevjernika. I to će ti tebi najbolje pokazati prema riječima Allahovog poslanika koje smo naveli, kakav je tvoj iman. Ako su većina griješnici i nevjernici, brate moj, tvoj iman nije u redu. Nešto ne štima. Neki dijelovi se pokvarili u tvome imanu. Popravljaj to što prije. Nego li postaneš isti kao i oni. Zatim hadis također bilježi ima Muslim, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dakle hadis je Kudsi, وَجَبْتُ مَحَبَّتِ لِلْمُتَحَابِينَ فِي. Kaže Allah Đelešanuhu, obavezao sam se da volim. Allah Đelešanuhu kaže da je sam sebe obavezao da voli one koji se vole u ime Allaha subhanahu wa ta'ala.
Dakle, na tebi je samo da zavoliš ljude u ime Allaha i Allah se obavezao da će tebe voljeti. Zaradiš ljubav gospodara svjetova. I dosta ti je kad preseliš da te Allah subhanahu wa ta'ala stavi u hladu njegovog arša na sudnjemu danu, koji će trajati 50.000 godina. A ti u hladu aršu Rahmana, arša milostivog. 50.000 godina. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alaihi sallam. Seba'at yudhilluhum Allahu fi dhillin la dhillan illa dhilluh. Sedmoricu će Allah subhanahu wa ta'ala staviti u hladu njegovog arša kada ne bude drugog hlada bilo. Pa je nabrojao između ovih sedam kategorija ljudi rajulan tahaba fillahi fajtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Dva čovjeka koja su se voljela u ime Allaha subhanahu wa ta'ala pa su se sastajale u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i rastajali su se u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, njihova veza nije bila, braćo moja, na osnovu toga što je taj čovjek tvoj šef, pa ti gledaš, zovneš ga ponekad na večeru, zovneš ga ponekad da odete zajedno na izlet, na kamping, jel, da bi dobio bolju poziciju na poslu. Niti prijateljuješ sa nekim što si čuo i vidio da on ima lijepu čerku, a ti neoženjen, pa onda ga gotiviš i govoriš da ti je on najbolji prijatelj samo da bi se približio i da bi imao neku dunjalučku korist od njega. Dakle, nego čisto u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Čisto u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. A pazite, braćo moje, ako nekog zavoliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah je taj koji se obavezao da će tu vezu učvrstiti. A veza koju Allah učvrsti, pa to je najčvršća veza. Ima li čvršća veza od te? I sjetite se Allahove blagodati prema vama kada ste bili neprijatelji. Ko? Ashabi. Ashabi su bili neprijatelji. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Pa je Allah, kada ste odlučili da prihvatite Allahu vjeru i odlučili da se volite u ime njega, sastavio vas, sastavio vaša srca. Pa ste postali Allahovom voljom braća u ime Allaha. Pazite, evo vam primjera. Uzmite samo primjer Hind, radi Allahu ta'ala anha. Majka Muavije, žena Sufijana, radi Allahu anhuma, punica Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Dakle, jedna od njenih čerka je bila i udata za poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, na početku su bili veliki neprijatelji Allahove vjere i Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Pazite kolika je bila njena mržnja. U bitci na Bedru, Hamza, radijallahu ta'ala anhu, ubio je njenog oca, brata Jamiću. I toliko je mrzila Allahovu vjeru i Allahovog poslanika i Hamzu da je unajmila čovjeka Vahši ibn Harba, koji je tada još bio uvijek rob, a znao je da barata dobro kopljem. Unajmila ga da ubije Hamzu. I on je to i učinio u bitci na Uhudu. On je išao između ljudi i samo je tražio da nađe Hamzu i da ga pogodi kopljem. I to tako je učinio. Pogodio je Hamzu i Hamza je pao. I šehidio je Hamza. Međutim, ona se nije zadovoljila sa time, već pokazala je svoju mržnju na taj način. Pazite, braćo moja, kolika mržnja treba da bude prema insanu, da dođeš, da otvoriš utrobu tome insanu i da izvadiš njegovu džigericu i da je živu jedeš. E to je ona uradila sa džigericom Hamze. Tolika mržnja. Međutim, Allah joj se smilovao pa je primila islam. Pa je zavoljela Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I umrla je kao sahabika radi Allahu ta'ala anha. Pazite, dakle, Allah Đelešanuhu je taj koji je
toliku mržnju koju je osjećala iz njenog srca kada je odlučila da se vrati Allahu, učinila da čovjeka koga je najviše tada mrzila, da joj taj čovjek postane najdraža osoba na dunjalku. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Dakle, ako tvoja veza, pa čak i sa tvojim babom, pa čak i sa tvojom majkom, pa čak i sa tvojim djetetom ne bude u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, znaj da je ta veza osuđena na propast i da je ta veza osuđena na kidanje na sudnjemu danu. Ako ne pukne na dunjaluku prije toga. A na sudnjem danu će sigurno pući. Kaže Allah dželle šanuhu, fa idha ja'ati s-saha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. I kada nastupi dan sudnji, toga dana čovjek će od svoga brata pobjeći, rođenog brata. I od majke i od baba svoga. I od supruge i od djeteta svoga. I svako će se od njih brinuti samo sebi. Drugi ajet koji nam ovo potvrđuje jeste Al-ahila'u yawma idhin ba'duhum li ba'din adu, kaže Allah dželle šanuhu, a toga dana prijatelji koji su bili na dunjaluku, prijatelji na osnovu drugih veza, ne u ime Allaha, ovdje se kaže prijateljstvo koje nije u ime Allaha, postaće toga dana jedni drugima neprijatelji. Pući će sve veze. Pući će sve veze. Illel muttaqin. Osim onih koji budu svoje veze uspostavili na ime bogobojaznosti, na ime toga da su zajedno voljeli Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je on uspostavio veze između tih ljudi. I nema čvršće veze na dunjaluku niti na ahiretu od one veze koja je u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što kaže Allah dželle šanuhu. I to se obraća poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Walau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa baynahum. Kaže Allah dželle šanuhu obraćajući se svome poslaniku. Kaže, on je taj, Allah je taj koji te je pomogao svojom pomoći i pomoći ostalih vjernika. Jer je Allah spojio njihova srca. I kaže, a ti poslanič, da utrošiš sve ono što je na zemlji od bogatstva. Da uspostaviš veze između njih, ne bi ih mogao uspostaviti da ih Allah subhanahu wa ta'ala nije uspostavio. Da Allah nije zbližio njihova srca. Dakle, na tebi i samo da zavoliš čovjeka u ime Allaha. A za ostalo će se Allah subhanahu wa ta'ala pobrinuti. Pogledajte praksu ashaba. Ovo sada kad budem pričao o slučajevima iz doba ashaba, braćo moja, danas u ovom vremenu, koliko se ahlak, moral kod ljudi pogoršao i pokvario, pa i među samim muslimanima, ovo će vam ličiti na naučnu fantastiku, da je nemoguće. Međutim, svi ovi događaji koji ću spomenuti do nas su došli sa sahih senedom, sa sahih lancom i nema sumnje u njihovu ispravnost. Primjer Ebu Bekra radijallahu ta'ala an. Primio je islam i bio je prvi od muškaraca punoljetnih koji je primio islam. I zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem boravio u Medini 13 godina i bio najbliža osoba poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I prema tome je najučenija osoba u islamu. I imao je porodicu, imao je svoje djecu i od njih je bio i sin Abdurrahman. I Abu Bekr ga je pozivao u islam. 13 godina, međutim nije se odazvao. Pa je prešao Abu Bekr, učinio hidžu u Medinu zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I nakon toga druge godine po hidži, dakle 15 godina svoga islama, njegov sin Abdurrahman prkosi svome babi i ostaje u mušričkoj vjeri. I Allah daje da Ebu Bekr bude jedan od prvih muđahida zajedno rame uz rame sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bici na Bedru. A Allah isto daje da njegov sin Abdurrahman bude u vojsci mušrika. Dolazi u vojsci koja dolazi da njegovom babi i njegovom najboljem drugu Ebu Bekru i poslaniku sa osjećaj glavu. Njegov sin, Abdurrahman.
Međutim, Ebu Bekr radijallahu ta'ala an u toj bitci nije tugovao i nije bježao i gledao gdje mu je sin pa da se sakrije, da se ne bi sukobio sa sinom. Nego je Ebu Bekr znao da su prave veze one koje je uspostavio u ime Allaha, da su njegovi, da je njegova familija poslanik sallallahu alaihi wasallam i drugi ashabi kojima možda nekima nije ni znao ime. A da taj njegov sin, Abdurrahman, koji je mrzio Allaha i njegovog poslanika, nije njegov sin. Pa je Ebu Bekr išao u toj bitci i dozivao svoga sina. O, Abdurrahman, dođi. Dođi. Pokaži se. Dođi da se borimo. Ebu Bekr je htio da mu osjeće glavu, da ga je našao. Međutim, Allahom voljom, to se nije desilo. Nije ga našao Ebu Bekr, pa je kasnije njegov sin Abdurrahman primio islam. Ali ovo je, braćo, postupak najboljeg muslimana do sudnjega dana nakon poslanika sallallahu alaihi wasallam. I onaj koji kaže da je ovo fanatizam, ekstremizam, taj je zalutao onom najvećom i najdubljom zabludom. I taj je otišao najvećom stramputicom. I taj treba da se vrati na sunnet i praksu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zatim primjer isto u bitci na Bedru. Pogledajte u bitci na Bedru koliko primjera. Omer radijallahu ta'ala an, kada su ashabi izvojevali pobjedu u ovoj bitci i nakon bitke bilo je nekoliko zarobljenika od strane mušrika u rukama muslimana. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio se posavjetovati sa ashabima šta da rade sa ovim zarobljenicima. Pa je Omer došao sa prijedlogom da svaki od ashaba uzme svoga rođaka iz tih zarobljenika i da ga ubije. I da time pokaže svoj iman. I da time pokaže da krvna veza kod ashaba nije ispred veze koja je uspostavljena u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I treći primjer, opet primjer iz ove bitke. Pogledajte samo u jednoj bitci koliko imate primjera. Samo u tri sata života Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam primjera koliko je muslimanu dovoljan za cijel život. A malo je onih koji hoće da čitaju, malo je onih koji hoće pouku da uzmu. Jedan od zarobljenika u bitci na Bedru bio je brat od Musa'aba ibn Umeira radijallahu ta'ala. Musa'ab ibn Umeir, jedan od najbogatijih ashaba u Mekki dok je živio. Njegovi roditelji su bili puno bogati. I kada je bio primio islam, tada su se njegovi roditelji njega odrekli. Pa je postao siromašan, kažu da je imao samo jedan vuneni ogrtač kojeg je nosio. I ništa nije imao na sebi. I bio je toliko siromašan da kada je šehidio u bitci na Uhudu, nisu imali sa čime da ga pokriju. Kažu, kada bi ga pokrili sa tom odjećom koju je nosio na sebi, onda bi mu dole noge bile otkrivene. A kada bi mu pokrili noge, onda bi mu glava bila otkrivena. Toliko je bio siromaš. A u ropstvo muslimanima pao je tada njegov rođeni brat koji je bio mušrik. I u trenucima kada ga je jedan od ensarija vezao, dakle brata od Musa'a ibn Umeira, pa ga je stegao puno i u tom trenutku Musa'a ibn Umeir prolazi pored njih i kaže ovaj mušrik svome bratu Musa'abu, kaže, o brate, reci mu, zauzmi se za mene da me ne steže puno. Kaže njemu Musa'a ibn Umeir, kaže, nisi ti meni brat, nego mi je on brat. Allahu akbar valillahi alhamd. Gdje su oni, a gdje smo mi? Drugi šart islamske bratske veze jeste da ta veza bude uspostavljena na pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala, na pokornosti Allahu gospodaru svih svijetov. Dakle, da ne bude u ime grijeha. Kažeš, brat musliman, hajmo mi, brate, večeras u onu kockarnicu, a? Nema od toga ništa.
Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi ima Muslim: Inna Allaha jalla wa ala yaqulu yawm al-qiyamati ayna mutahabbuna li jalali. Kaže Allah jalla šanuhu će na sudnjem danu dozivati svojim glasom: gdje su oni koji su se voljeli u ime moje uzvišenosti? Pazite, gdje su oni koji su se na dunjaluku voljeli u ime moje uzvišenosti? Pa kaže Šejhul Islam ibn Tejmije u komentaru ovoga hadisa, kaže: ovaj hadis nam je jasan da su ljudi koji su se voljeli u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, u stvari, oni su prije toga svoje srce napunili ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala i svojim srcima su uzvisivali uzvišenog gospodara, pa će i zbog toga uzvišeni gospodar na sudnjemu danu dozvati tom osobinom: gdje su oni koji su se voljeli u ime moje uzvišenosti. Dakle, ovo je dokaz, ovaj hadis, da su to bili ljudi koji su uspostavili svoju vezu i ta veza je čuvala od harama. I ta veza je štitila od harama. Dakle, ta veza im je pomogla da čuvaju Allahove subhanahu wa ta'ala granice. I često, ako se neko od vas pitao da je imao nekad nekog brata muslimana sa kojim je bio puno blizak, ili sestru muslimanku, ako se radi o sestrama, sa kojom je ta sestra bila puno bliska, međutim, kažu, ne znam zbog čega, ali odnosi između nas su se ohladili. Udaljili smo se jedan od drugog, odnosno jedna od druge. Ali ti ne znaš zbog čega. Ništa nisi učinio. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, razlog tome jeste grijeh. Bilježi imam Ahmed u svome musnadu od Enesa ibn Malika i imam Buhari u svojoj knjizi Edebul Mufred, kaže u rivajetu od imama Ahmeda: فَوَلَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ مَا تَوَادَ إِثْنَانُ فَيُفَرِّقْ بَيْنَهُمَا إِلَّا بِذَنْبٍ يُحْدِثُهُ أَحَدُهُمْ. Kaže, tako mi onoga u čijoj je ruci duša Muhammedova, neće se dvojica zbližiti i zavoljeti u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, a onda nakon toga udaljiti se jedan od drugog i između njih će postojati neprijateljstvo, osim zbog grijeha kojeg je jedan od njih dvojice učinio. Pa ako si imao brata sa kojim si bio puno blizak i nakon toga se vaši odnosi, dakle, pogoršali i veza ohladila, znaj ili si ti počinio grijeh, a prvo preispitaj sebe, ili je on učinio grijeh. Jedan od vas dvojice sigurno jeste. I treći šart jeste da ta bratska veza bude zasnovana na međusobnom nasihatu, dakle, na međusobnom savjetovanju. Kao što je zabilježen slučaj Omera radijallahu ta'ala an, kada je putovao sa onim drugim muslimanom 3 dana i 3 noći. I ovaj čovjek znao ko je Omer, jel? Nakon 3 dana ovaj čovjek kaže Omeru, kao što je i sunet kada nekog voliš, o čemu ćemo govoriti, da mu kažeš da ga voliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Rekao je Omer: vallahi, tako mi je Allah, ja te volim u ime gospodara svjetova. Kaže njemu Omer: nije to istina. A se čovjek začudi, kako nije istina, otko znaš? Kaže: da me voliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, onda bi u ova 3 dana sigurno vidio nešto kod mene što nije ispravno, pa bi me nasavjetovao. A 3 dana putujemo, ti mi ništa nisi rekao. Pa ako nije ništa čovjek učinio pogrešno za ta 3 dana, onda si bar mogao, jel, da ga pozoveš na neki hajr koji je propustio. Ako vidiš da čini, da sjedi, a ima neki hajr koji se može učiniti, mogo si ga pozvati u taj hajr.
bez da je činio grijeh. Dakle, ako ne budemo savjetovali jedni druge i pozivali jedni druge na dobro, a onako naše bratstvo bilo suhoparno, onda to nije bratska veza i ući ćemo u kategoriji ljudi za koje Allah Dželešanu kaže u suretu Al-Asr, Al-Asr innal insana lafi husr. Allah se kune vremenom da će svaki čovjek na gubitku. Dakle, sve kategorije ljudi će biti na gubitku, osim onih koji vjeruju, zatim oni koji dobro djelo čine, zatim oni koji jednim drugima preporučuju strpljenje i oni koji jedni drugima preporučuju istinu, odnosno savjetu jedni druge. Dakle, ove četiri kategorije će uspjeti, ostale će propasti. I ako smo mi braća muslimani, a bez da jedan drugog pozivamo u dobro, bez da jedan drugog nasihatimo, bez da jedan drugog odvraćamo od zla ako ga primijetimo, onda ta bratska veza nije iskrena i ovaj šart nije postojeći i onda ni ta bratska veza nije postojeća. Jer nema šarta, nema djela, kao što smo rekli na početku dersa. Ukratko ćemo spomenuti nekoliko pravila, a ostala pravila ćemo na sljedećem dersu. Dakle, prelazimo sada na pravila islamskog bratstva. Konkretno pravila. Dakle, koja su pravila koja se moraju ispoštovati da bi se uspostavila i očuvala bratska veza između dva brata muslimana ili dvije sestre muslimanke. Dakle, govorimo sada o ahlaku islamskog ponašanja, o moralu islamskog ponašanja, o pravilima islamskog ponašanja, a ovo su konkretno pravila. Prvo pravilo islamskog bratstva jeste da bratu kažeš ili pokažeš da ga voliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer u nekoliko hadisa, između njih i hadis kojeg bilježi imam Ahmed, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u izrazu koristio naredbu. Ako voliš nekog u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, onda ga obavijesti o tome. Također u hadisu kojeg bilježi imam Ebu Davud od Enesa ibn Malika, kada je Enes ibn Malik sjedio u džami zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i još jednim čovjekom, pa je ispred njih prošao treći čovjek, pa je ovaj čovjek koji je sjedio sa Enesom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem rekao za tog čovjeka koji je prošao pored njih: zaista ja ovog čovjeka volim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ga je pitao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: a jesi li ga ti obavijestio o tome? Kaže: nisam. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ustani i obavijesti ga. Dakle, naredba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ustani i obavijesti ga. Pa je ustao i otišao tome čovjeku i rekao: ja te volim u ime Allaha. Pa mu je ovaj čovjek odgovorio: zavolio te onaj u čije ime ti mene voliš. Dakle, ovo je sunet kada čovjek kaže da te voli u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, da mu odgovoriš ovom dovom: zavolio te onaj u čije ime ti mene voliš. Pa ako je taj slago da te voli u ime Allaha, nego te voli zbog neke druge dunjalučke, šeitanske koristi, a ti njemu uputiš dovu: zavolio te onaj u čijem ime ti mene voliš. Je li tako? I dova se opet vraća njemu. Ali vjerujte da se ovo slabo događa, jer danas je praksa skroz drugačija. Nas ovdje na zapadu uče da pokažeš autoritet drugom i da pokažeš, ako ti nije stalo do nekog, da mu pokažeš da ga mrziš i da mu to otvoreno kažeš. A rijetko gdje ćeš čuti da te uče da ako voliš čovjeka u ime Allaha, da mu to i kažeš i pokažeš da ga voliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Drugo pravilo islamskog bratstva jeste izvučeno iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bilježi imam Bejheki, samo od dvije riječi. Hadis sastavljen od dvije riječi. Jedan od najkraćih hadisa: tahadu tahabu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: poklanjajte jedni drugima pa ćete se voljeti. Dajte jedni drugima hediju pa ćete se voljeti. Dakle,
Dakle, ne mora to da bude nešto veliko. Ne mora to da bude nešto skupo. Ali hedija je hedija. Što kažu, kod nas poklonu se u zube ne gleda. Kada odeš negdje na putovanje i vratiš se, donesi neku malu hediju, čisto da obilježiš brata muslimana. A družiš se sa bratom 10-15 godina i nikada mu ni jednu običnu olovku nisi poklonio, pa kakva je to ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. A opet kažem, nevjernici su ovu stvar bolje shvatili od nas. Pa oni kad hoće da pridobiju čovjeka, oni mu dadnu hediju i ne žale sredstava za to. Dakle, ovdje u općini Angered, u jednoj od općina Göteborga, općina je donijela odluku da sve škole, osnovne škole, učenicima poklone iPad. To je možda njih koštalo i jeste sigurno koštalo dobrog novca. Ali vjerujte da su oni kupili tu djecu. Jedini uslov da djeca zadrže taj iPad jeste da ne napuštaju škole iz općine Angered. I sad ne možeš natjerati dijete da napusti tu školu, nema šanse. Zavoljelo i dijete, jel? Jednim običnim poklonom. Treće pravilo jeste međusobno posjećivanje. Međusobno posjećivanje. Evo da mi ovdje sad sebe, koliko nas ima ovdje u ovoj prostoriji. Eto, da ne bude da ne znamo jedni drugima imena, ali vjerujte da nas ima da ne znamo jedni drugima imena. Mi smo ovdje braća muslimani. Ali koliko nas ovdje jedni drugima znamo adresu? Znamo adresu. Ne moraš znati. Pa čak ni gradove. Evo sad da jedni druge pitamo ovdje iz kojeg si grada, teško da će znati. Teško da ćemo znati. Ne adresu da ti znaš na pamet u glavi, nego da znaš da odeš kod tog brata. Znači, da si otišao kod toga brata. A pazite, ovo je još jedno djelo kojim se zaslužuje ljubav Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ima muslim bilježi hadis od Ebu Hurejre da je čovjek pošao da posjeti svoga brata muslimana u drugom selu. Tako stoji u tekstu hadisa. Pa je Allah poslao jednog meleka kao izaslanika da sretne toga čovjeka. I sreo ga je melek u liku čovjeka da ga ovaj čovjek ne prepozna. I pita ovog čovjeka gdje si pošao. Kaže ovaj čovjek meleku, kaže imam svoga brata muslimana u drugom selu pa sam ga pošao posjetiti. A pita njega melek, a da li si ga pošao posjetiti zato što ti imaš neke dunjalučke koristi od njega? Kaže, ne, vallahi, osim što ga volim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I tada ovaj melek kaže ovom čovjeku, zaista sam ja izaslanik od Allaha dželešanuhu da te obavijestim, da te Allah zavolio kao što ti voliš ovog čovjeka u njegovo ime. Četvrto pravilo sa kojim ćemo i završiti današnje predavanje, koje je također dosta bitno i dosta bitno o tome govoriti, iako je to lahka stvar, međutim i ta stvar se polahko, ali sigurno gubi među muslimanima, a to je stvar za koju je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, la tadhuluna al-jannah hatta tu'minu, nećete ući u džennet dok ne budete vjernici. وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُ A nećete biti vjernici dok se ne budete voljeli. أَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ إِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ A hoćete li da vas uputim na jednu stvar? Dakle, jednu stvar, prosta stvar. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je to jedna stvar. Ako je budete činili, zavoljet ćete se. I ako se vratimo unazad u ovom hadisu, bit ćete vjernici i ući ćete u džennet. Dakle, učinite tu stvar, pa ćete se zavoljeti, pa ćete biti vjernici, pa ćete ući u džennet. Ifšu selam bejniku. Kaže, širite selam među vama. Na koji način? Na koji način?
na način koji je opet opisan u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu kojeg bilježi ima Muslim i Buharija, kaže tri stvari koji bude sastavio, taj je kompletirao svoj iman. Pazite, ove tri stvari ko se bude okitio, kompletirao je svoj iman. To rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, biti pravedan pa makar i na svoju štetu. Da dijeliš od svog imetka prije nego ga staviš tamo u banku. Jel? Prije nego ga negdje skladištiš. Dakle, nema skladištenja, kao što je Ebu Bekr. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je Ebu Bekr, njen babo, primio islam, imao je ušteđevine 60.000 dirhema. 60.000 srebrnjaka. Zamislite koje je to bogatstvo. Kaže, kada je preselio na ahiret, kada smo ga ogasulili, u svojoj ušteđevini nije imao ni jednog dirhema. Shvatio je Ebu Bekr ovaj hadis. Zato je bio i kompletirao ovaj iman. I treća stvar, kaže onaj koji bude širio selam i onima koje zna i onima koje ne zna. Ne kažemo mi sad ovdje da ti treba u Göteborg izađeš u centralnu stanicu i koje god čovjeka sretneš, assalamu alaikum. Ne. Nego, brate moj, kad uđeš u džamiju, ušao si u džamiju, znaš da su tamo 100% muslimani. Pa, brate moj, nemoj biti škrt na selamu. Pa ne plaća se taj selam. Ako nekom ne nazoveš selam, neće ti taj tražiti novac, brate moj. Pa se još nasmi. Pa nazovi selam svako koga sretneš. Danas, braće muslimani, uđe u džamiju, sretne na džumi možda 100-200 muslimana, vrati se kući, nijednom selam nije nazvao. A Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala an, kada bi htio da se odmori, kada je imao malo slobodnog vremena, po znacima navoda, ashabi da su imali slobodnog vremena, ali kada bi htio da se odmori, išao bi na pijace. Da bi sreo što više muslimana i da bi im nazvao selam. Abdullah ibn Omer. Pazite, ova stvar nije tako jednostavna. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio je muslimanu da nazove selam mrtvom bratu muslimanu. Je li tako? Zar ne počinju dove koje možete naći u Hisnul Muslimu, dove koje se uče pred muslimanskim kaburovima? Assalamu alaikum ja ahlad dar. Assalamu alaikum o stanovnici ovih kaburova. Pa kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da nazivamo selam mrtvim muslimanima, pa šta je tek onda za žive? Šta je tek onda sa živim muslimanima? Kaže, ja sa tim bratom nisam dobar, neću da se selam. A rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ako nakon više od 3 dana ne budeš pričao sa bratom muslimanom u smislu da mu bar selam nazoveš, tvoja i njegova dova stoji pred nebeskim kapijama i neće im se otvoriti nebeske kapije dok ne budeš uspostavio normalnu komunikaciju s tim bratom muslimanom. A najnormalnija komunikacija i najmanja komunikacija koju možeš ostvariti jeste selam. To mu nazoveš selam. Subhanallah. Je li ovo jasno, braćo? Nastavit ćemo sa ovim pravilima na sljedećem dersu i to će ujedno biti i posljednji ders iz ovog serijala predavanja. Allah.